Svi su ostali u apsolutnom šoku onog momenta kada je i na društvenoj mreži Instagram pojavio se i sljedeći natpis: "Počivaj u miru, moja mamice." Napisao je Toni Bjelić, koji je inače suprug Dragane Mirković. Ova vest šokirala je mnoge, pa su tako mnogi komentarisali na društvenoj mreži Instagram, gdje je i Toni saopštio ove tužne vesti. A samo nedjelju dana pred koncert pojavile su se zaista jedne tužne vesti. Inače, ljudi već uveliko znaju da Dragana Mirković i Toni Bjelić itekako uživaju u svom braku i da žive u Beču, u Austriji, a nedavno su čak i opremili dvorac u koji su se i uselili. Nema sumnje da apsolutno im je prelepo i da ljubav cveta, a ove tužne vesti zaista su potresle sve. Pa oni ljudi koji prate Draganu Mirković su tako komentarisali na društvenim mrežama i upućivali joj reči podrške i utehe. Kada su se venčali oni u septembru 1990. godine, tada su i odlučili da to bude jedna mala ceremonija i niko nije baš nešto pretjerano izveštavao o tome, već je samo stajao naslov: Dragana Mirković se udala. To je isto Dragana Mirković otkrila u emisiji Kontra, kada je gostovala u novogodišnjoj noći sa Svetlanom Cecom Ražnatović.